moramo da se pohvalimo, ove školske godine imamo odlične rezultate iz svih predmeta, počev od biologije, tehnike i tehnologije, fizičkog, atletike, gimnastike, likovnog, da ne zaboravim neki predmet, ukupno 33 učenika naše škole je učestvovalo na republičkim takmičenjima. Preostalo je još jedno takmičenje, to su male olimpijske igre koje će se održati sada u četvrtak, mislim da beše u Pančevu. Znači, plasirali smo se na opštinskom takmičenju, onda sa opštinskog međuopštinskog i sad idemo na republičko maloolimpijske igre. To su učenici od prvog do trećeg razreda i mogu da vam kažem da je veoma teško oformiti ekipu dece, zato što mi imamo manje dece u generaciji. Dok veća škola ima 120 učenika, mi smo uspeli da od 50 učenika napravimo ekipu od 12 koja je pobeđivala i evo stigla na republičko takmičenje. Prva generacija polaznika 7. i 8. razreda, njih 7, završava 8. razred i pristupit će polaganju završnog ispita. Oni završni ispit polažu 28. sva tri predmeta, tako da želim puno uspeha i njima i budućim osmacima na završnom ispitu.